Peti po redu memorijalni turnir u malom futbalu 3 na 3 održava se na sportskim terenima u bloku Vasilj Koprivica u Vrbasu. Organizator turnira je sportsko udruženje koje nosi naziv ovog stambenog dela. Turnir se organizuje u sećanje na Branka Radovića koji je u bloku Vasilj Koprivica ostavio veliki trag kada je u pitanju rad sa mladima u oblasti sporta. Mladi koji su danas stasali su se prihvatili organizacije ovog turnira kojim se promovišu sport i druženje. Po broju prijavljenih ekipa, ovo je jedan od najmasovnijih u našoj opštini. Ove godine imamo 41 ekipu iz čak 10 okolnih mesta. Između ostalog, nabrojit ćemo neke ekipe koje su iz Sombora, Novog Sada, Bačka Topola, okolna sela Vrbaške opštine, Kula. 41 ekipa je smeštena u 8 pojedinačnih grupa iz koje će se u dalje tog takmičenja plasirati po 4 najbolje plasirane ekipe. Nagradni fond ove godine smo povećali za čak 50% i iznosi 150.000 dinara, što je, da kažem, konkurentno u odnosu na ostale turnire u Vojvodini ovog formata 3 na 3 na male goliće, dok po brojnosti ekipa prednjačimo. Između ostalog, osim tog sportskog sadržaja, imat ćemo i humanitarni program, humanitarnu tombola i akcije koje u saradnji sa humanitarnim udruženjem Multi Art iz Vrbasa ćemo organizovati i svaka osoba koja kupi loz učestvuje u nagradama, odnosno izvlačenju nagrada svako veče. Jedan loz iznosit će 100 dinara, a imat ćemo sasvim kvalitetne i vredne nagrade. Između kojih ćemo ove godine imati i humanitarnu aukciju za potpisan dres našeg reprezentativca u velikom fudbalu Dušana Tadića. S tim u vezi voleo bih da pozovem sve humane ljude da dođu da podrže tu akciju kako bi što više novca skupili za one kojima je ta pomoć zaista najpotrebnija. Ljubitelji malog fudbala narednih večeri očekuje zanimljivi mečevi i fer nadmetanje. Obezbeđene su i mnogobrojne nagrade. Biće proglašen najbolji igrač, najbolji strelac i najmlađi igrač. Utakmice počinju o 20 sati. Pored mnogobrojnih sponzora, podršku je dala i opština Vrbas.